Na osnovu obrađenih glasova sa svih 25 biračkih mjesta, kandidat Saveza za promjene Đorđe Milićević osvojio je najviše glasova u trci za načelnika opštine Šamac. On je osvojio 4.362 glasa, a njegov protiv kandidat Živan Kojić iz SNSD-a 3.857 glasova. U opštinskoj izbornoj komisiji naglašavaju da se radi o preliminarnim rezultatima koji su proslijeđeni Centralnoj izbornoj komisiji. Znači, preliminarni rezultati sa redovnih biračkih mjesta. Ovdje nisu uzeti u obzir rezultati od dva mobilna tima koje su bile na opštini Šamac, rezultati putem pošte i u odsustvu, a oni se nalaze u CIK-u BH u Sarajevu. I CIK BH kad obradi te rezultate i ove naše rezultate, daće zvanične rezultate. Kada je riječ o političkim subjektima, 12 ih je učestvovalo na lokalnim izborima, a one su kandidovale 241 kandidata za odbornike u Skupštini opštine Šamac. Nezirović naglašava da danas nisu u mogućnosti da javnosti daju značajnije podatke o osvojenom broju glasova, jer imaju problema sa jedinstvenim informacionim sistemom. Ipak, prema onome što je do sad prebrojano, poznato je koje partije prednjače po broju glasova. Jedinstveni ovaj naš informacioni sistem koji je u skladu sa propisima CIK-a formiran javlja nam određene greške na dva biračka mjesta gdje se rezultat test tačnosti ne poklapa i Centralna izborna komisija odmah tu aplikaciju blokira, tako da dok se to ne otkloni, a u procesu je otklanjanja svaki čas smo u kontaktu sa CIK-om, ne možemo dati neke tačnije rezultate. Ja samo mogu da kažem ko po političkim subjektima vodi, a to je Savez nezavisnih socijaldemokrata, potom je stranka SDS, potom ide stranka NDP i DNS. U opštinskoj izbornoj komisiji kažu da će ponovo brojati glasove sa ta dva biračka mjesta kako bi dobili tačne podatke. Svoje biračko pravo na području opštine Šamac iskoristilo je 8.706 birača ili 55,71%. Pravo glasa na ovim lokalnim izborima imao je 16.701 građanin. Izborni proces tekao je bez problema, biračka mjesta su i otvorena i zatvorena tačno na vrijeme.